Na današnjoj sednici opštinskog veća raspravljalo se o rebalansu budžeta za 2020. godinu, čija projekcija iznosi 1.737.450.000 dinara, a ostvarenje za prvih šest meseci je 34,85%. Na današnjoj sednici opštinskog veća usvojen je izveštaj o ostvarenju prihoda i primanja, izvršenju rashoda i izdataka odluke o budžetu opštine Šid za prvih šest meseci 2020. godine. U vezi toga, kratko bih rekla da su ukupno ostvareni prihodi i primanja, odnosno budžetska sredstva u iznosu od 614.315.000 dinara, odnosno na nivou od 34,85% od ukupno planiranih prihoda i primanja za 2020. godinu po svim izvorima finansiranja. Izvršenje rashoda u istom periodu je 584.486.000 dinara ili 32,87%. Kao jedna od najznačajnijih tačaka za funkcionisanje i dalje, koja omogućava dalje funkcionisanje lokalne samouprave je i donošenje predloga odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Šid za 2020. godinu. Ukupno planirani prihodi i primanja od prodaje nefinansijske imovine budžeta opštine Šid za 2020. godinu, prikazani po svim izvorima finansiranja u ovom odlukom, se planiraju na iznos od 1.737.450.000 dinara. Ovakvim izmenama i dopunama omogućuje se funkcionisanje lokalne samouprave do kraja 2020. godine iz razloga što u ovoj, da kažem, specifičnoj godini gdje smo imali vanrednu situaciju, morali smo da se usmerimo na realizaciju nekih značajnijih projekata, na izvršenje rashoda koji nisu specifični i nisu bili u dosadašnjem periodu, tako da je potrebno bilo doneti ovu vrstu odluke. Pored toga, utvrđen je i predlog odluke o izmenama i dopunama poslovnika Skupštine opštine Šid, odluka o komunalnoj delatnosti i higijeni, kao i prečišćavanju i odvađenju atmosferskih i otpadnih voda. Članovi veća danas su utvrdili i predloge rešenja o imenovanju novih članova Štaba za vanredne situacije opštine Šid, Saveta za bezbednost i Saveta za zdravlje. Što se tiče Saveta za zdravlje, znamo da je u međuvremenu prošle godine da je došlo do preuzimanja osnivačkih prava nad našim domom zdravlja od strane pokrajine, znači da mi više nismo osnivači doma zdravlja, međutim taj savjet za zdravlje i dalje se bavi prevashodno podizanjem nivoa zdravstvene zaštite i zaštitom prava pacijenata, pa je i u tom smislu trebalo izvršiti određene korekcije i omogućiti da taj savjet u narednom periodu funkcioniše na najbolji mogući način i da u ovoj situaciji koju imamo, nažalost sa COVID-om, koji je itekako ozbiljan zdravstveni problem, da se učini sve da se kroz i taj savjet i kroz aktivnosti koje budu u narednom periodu se odvijale, da se građanstvo što više, da tako kažem, i edukuje, i ako kažem, na edukaciji se radi svakodnevno, znamo da je problem ozbiljan, ali da sprečimo koliko više moguće u našoj sredini širenje te epidemije. Sljedeće nedelje biće poznat termin za održavanje nove sednice Skupštine opštine Šid.